Badrov čuva mrežu, evo sada Rahmanović, Ahmetović, 1:0 vodi Sarajevo. 6. minuta. Pobjegao je Rahmanović, asistirao, a prvi topnik BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine pogađa u 6. minuti. Akcije ubacio se odlično Rahmanović iz drugog plana, zaobišao Badrova, išla je ta lopta i prema Ahmetoviću i prema Hebiboviću. Zakasnio je Leopold Novak, Sarajevo vodi 1:0 u Sarić. U živi zid sada Bekić, on ima dobar udarac, Bekić 2:0. 15. minuta, Almir Bekić, Sarajevo vodi 2:0. Rekao sam, ima dobar udarac Bekić i sada je pogodio. Evo vidjet ćemo još jednom od živog zida. Odbila se lopta i onda Almir Bekić, pa dobro, jeste malo ispod ruke mladom Badrovu, ali ne treba mu naravno ni zamjeriti. Za Hebibovića može Hebibović, Ahmetović, poigrava se Ahmetović i na kraju pogađa. 76. minuta, 3:0, malo se tu zaigrao Ahmetović, ali stiže do 13. gola. Nekih dilema, sada ih više nema. Sarić je odradio ovdje veliki dio posla, onda pogledajte, Ahmetović se poigravao i na kraju ipak uhvatio Badrova na krivoj nozi. Na kraju lijep pogodak. 13 golova za